Sve je veći broj farmera u Tuzlanskom kantonu koji se posljednjih nekoliko godina odlučuje prestati baviti tovom bikova. Pred tom odlukom nalazi se i Mirsad Avdić iz Donje Orahovice kod Lukavca. On je u julu prošle godine završio tov 20 bikova i trebao ih je predati domaćim klaonicama i naplatiti uloženi novac. Da bi to ostvario, za prodate bikove trebao mu je račun, kako bi od države dobio poticajna sredstva. Niko od ljudi koje sam ja kontaktirao u klaonica nije uopšte bio zainteresovan da kupi na račun. Čak me nisu pitali ni za cijenu. Koga god sam ponudio, ljudi apsolutno nisu pitali koliko su bikovi. Jednostavno su svi mi maltene kazali da samo koriste smrznuto. Na kraju ih je morao prodati, kako kaže, po mizernoj cijeni, jer su bikovi prešli 3 mjeseca tovni period i stvarali su mu velike gubitke. U takvim uslovima farmerima ovaj posao nije isplativ i većina njih se odlučuje zatvoriti tovne farme. Smatram da poljoprivredne proizvođače treba ostaviti da se bave poljoprivrednom proizvodnjom, a da tržište uređuje država na svoj način i da ne treba on biti uslovljen otkupnim blokom za novčanu podršku, koja mu je jedina zarada i koja je jedina garancija da će on ostati tu, a danas on, a sutra i njegov sin. Jer je velika Božja grehota da se ovo sve ostavi ovako. Poljoprivredni stručnjaci podsjećaju da je Bosna i Hercegovina u proteklih 10 godina zbog političkih igara oko prenosa nadležnosti u sektoru poljoprivrede sa entitetskog na državni nivo izgubila na stotine miliona maraka iz evropskih fondova, uz čiju pomoć bi domaća poljoprivredna proizvodnja bila na tehnološkom nivou mjerljivim sa evropskim zemljama. Također, vlasti ne realiziraju ni strategije koje su sami usvojili. Mi da smo ispoštovali tu strategiju, mi bi trebali ovu godinu završiti sa 150 miliona novčanih podrški, sa razvijenom infrastrukturom, sa puno toga što je trebalo da bude na usluzi poljoprivrednicima, a koje je obavezna bila država da sprovede. Država ništa od toga nije učinila. Ekonomisti naglašavaju kako je za jačanje BH poljoprivrede nužno, prije svega, okrupnjavanje malih poljoprivrednih proizvođača u vidu udruživanja u poljoprivredne zadruge. Ovo bi dovelo i do podizanja tehnološkog nivoa poljoprivredne proizvodnje, a u tome bi znatnu podršku mogli dobiti iz fondova Evropske unije. I treća stvar, da se poljoprivreda okrene izvozu. Dakle, naše tržište je malo za naše proizvođače, domaće nije dovoljno orijentisati se na domaće tržište. Mi moramo razmišljati o potencijalu evropskog tržišta, regionalnog tržišta, a zato nam trebaju sve potrebne kontrole, certifikati, prolazak tog tehnološkog procesa kako bi zadovoljili sve potrebne uslove. Sadašnje poticajne mjere koje predviđaju uglavnom poticaje na ostvarenu poljoprivrednu proizvodnju ne daju očekivane rezultate i sistem bi se morao promijeniti. Poljoprivredni stručnjaci smatraju da trebamo slijediti evropsku praksu gdje država mladim poljoprivrednim proizvođačima u cilju stimulisanja njihovog ostanka na selu daje sredstva za kapitalna ulaganja kako bi proširili svoja gazdinstva i bili konkurentni na tržištu.